Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem o predstojećim susretima u Vašingtonu i Briselu. Vučić je potvrdio učešće Beograda na sastanku u Beloj kući na poziv specijalnog izaslanika Donalda Trampa za dijalog Richarda Grenela 2. septembra, na koji su pozvani i predstavnici Prištine. 5 dana kasnije u Briselu bi trebalo da bude nastavljen dijalog pod posredovanjem Evropske unije. U Srbiji je u poslednje 24 sata potvrđeno novih 158 slučajeva virusa COVID-19, čime je ukupan broj obolelih od početka epidemije premašio 30.000 i sada je 30.048, kako je objavljeno na sajtu covid19.rs, preminule su 3 osobe, ukupno 684. U istom periodu testirano je 10.571 lice, ukupno 831.677 testiranih, koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Broj osoba na respiratorima počeo je da opada i sada se na njima nalazi 57 osoba, 7 manje nego prethodnog dana. I dalje su na snazi preventivne mere štaba za vanredne situacije opštine Stara Pazova u cilju suzbijanja širenja zaraze koronavirusom. U ugostiteljskim, trgovinskim, zanatskim i objektima za priređivanje igara na sreću dozvoljen je rad od 6 do 23 sata. U njima može boraviti jedno lice na 4 metra kvadratna uz obavezu nošenja zaštitnih maski i poštovanja fizičke distance od 2 metra. I dalje je zabranjeno održavanje manifestacije, proslava, organizovanog okupljanja i sličnih događaja i sportskih dešavanja na kojima bi učestvovalo više od 10 lica. Na bazenima u Staroj Pazovi i dalje su pojačane mere bezbednosti, dok je u svim zatvorenim prostorijama obavezno nošenje maski i poštovanje fizičke distance od 1,5 metra. Šestočlana organizovana kriminalna grupa uhapšena je zbog sumnje da su njeni pripadnici od januara ove godine izrađivali zainteresovanim licima falsifikovana lična dokumenta kao i više desetina lažnih rezultata PCR testova na COVID-19. Uhapšeni su MP, MM, SG, LB, SI i MI. Po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal, a terete se za udruživanje radi vršenja krivičnih dela i falsifikovanje isprava. Sumnja se da je ova organizovana kriminalna grupa delovala na teritoriji Srbije i da je za izradu falsifikovanih dokumenta naplaćivala naknadu od 100 do 800 evra po dokumentu. Njeni pripadnici su, kako se sumnja, pronalazili zainteresovana lica za nabavljanje lažnih javnih isprava, izrađivali falsifikovana lična dokumenta, kao i više desetina lažnih rezultata PCR testova na COVID-19. U toku su pretresi na više lokacija, nakon čega će osumnjičena lica biti privedena radi saslušanja u tužilaštvu za organizovani kriminal. Pregovori o minimalnoj ceni rada u 2021. godini, koji po zakonu treba da budu završeni do 15. septembra, počeće u petak, rečeno je Tanjugu u Uniji poslodavaca Srbije. Počasni predsednik UPS-a Nebojša Atanacković kaže da bi bilo najbolje da se privremeno zamrzne minimalac, pošto još nije formirana nova vlada, i da se do kraja godine odloži donošenje odluke o povećanju minimalca kako bi se videlo koliki će biti rast privrede u ovoj godini. Podseća da minimalac prima 350.000 ljudi i da ukoliko se sindikati i poslodavci ne dogovore do 15. septembra, vlada donosi odluku. Uprkos novčanim kaznama, u Srbiji je samo tokom prošle godine registrovano blizu 19.000 požara na otvorenom koji su zahtevali angažovanje vatrogasaca. Najviše je gorelo nisko rastinje, ali su nepovratno uništeni hektari šuma, voćnjaka i vinograda. Stradalo je 14 ljudi, a 40 ih je povređeno. Ministarstvo zaštite životne sredine, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Ministarstvo unutrašnjih poslova ove godine nastavljaju sa aktivnostima na jačanju svesti javnosti o štetnim posledicama zakonom zabranjene prakse paljenja žetvenih ostataka na otvorenom u zajedničkoj kampanji koja se realizuje uz podršku Globalnog fonda za životnu sredinu i programa Ujedinjenih nacija za razvoj. Kreiran je promotivni materijal i videoklip s ciljem da ukaže na ovaj problem i apeluje na građane da u okviru svoje poljoprivredne delatnosti ne pale strnjiku. Pre nekoliko dana uhapšene su 4 osobe ženskog pola, od kojih su 2 maloletne, koje su neprijavljeno boravile u Staroj Pazovi zbog sumnje da su u Nišu provalile 4 stana i ukrale oko 9 miliona dinara i veću količinu nakita. Prema pisanju medija, uhapšena je 35-godišnja D.I. njene ćerke stare 15 i 16 godina i nevenčana supruga njenog sina 23-godišnja A.Đ. Sumnja se da su samo iz stana jednog lekara u Nišu ukrale čak 80.000 evra, a postoje osnovana sumnja da su odgovorne i za seriju drugih provala u zemlji. Ukradeni novac nije
nije pronađen u kući u Staroj Pazovi gde su uhapšene, s obzirom da su tom prilikom pripadnici MUP-a pretresli kuću i pronašli samo 4 ručna sata i određenu količinu zlatnog nakita. Policija prilikom pretresa u kući zatekla i 37-godišnjeg MN, inače supruga osumnjičene DJ i oca dve maloletne devojčice, kod koga je pronađena manja količina marihuane. U nedelju 23. avgusta ove godine na trgu doktora Zorana Đinđića biće održan humanitarni bazar kako bi se prikupila sredstva za lečenje Stefana Subotića iz Belegiša, kome je za nastavak lečenja u Nemačkoj hitno potrebno 40.000 evra. Nosilac organizacionog dela akcije je udruženje Tatamate, a zainteresovani mali proizvođači, udruženje, organizacije koji žele da učestvuju kao prodavci, treba da se jave njima na Facebook stranicu kako bi obezbedili dovoljan broj stolova za izlaganje. Izložena roba će se kupovati tako što će se novac ubacivati u kutije gde će moći da ostavi ko koliko može i želi. Pozvani su svi građani da dođu na bazar na trg od 10 do 14 sati, jer prodajom i kupovinom svako pomaže Stefanu da pobedi opaku bolest. Srpska pravoslavna crkva danas obeležava praznik preobraženja gospodnje, koji se u pravoslavlju ubraja u 12 velikih Hristovih praznika. Praznik je posvećen sećenju na događaj Hristovog preobraženja na gori Tavor, kada on najavljuje svoje potonje, stradanje i slavu. Preobraženje pada uvek u vreme gospodinskog posta, pa su zato posne i pravoslavne trpeze. U pravoslavnim hramovima se na preobraženje iznosi blagosilje novi rod grožđa, koje se prema pravoslavnom srpskom običaju prvi put jede na ovaj praznik. U narodu se smatra da je preobražen je dan kada se poslednji put kupa u rekama, jer se za ovaj praznik vezuje i smena godišnjih doba. Sutra pretežno sunčano, uz dnevni razvoj oblačnosti i lokalne pljuskove sa grmljavinom, vetar slab do umeren severozapadni, jutarnja temperatura od 14 do 19, najviša dnevno od 26 do 29 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na lokalnu pojavu grmljavina sa ili bez padavina. Relativno povoljna biometeorološka situacija pogodovaće većini hroničnih bolesnika. Oprez je neophodan kod osoba sa varirajućim krvnim pritiskom i psihičkim tegobama. Moguće meteoropatske reakcije su promenljivo raspoloženje i glavobolja. Usled optimalnih termičkih uslova preporučuje se boravak na otvorenom. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.